U najnovijem paketu vojne pomoći Ukrajini, koji je zvanično potvrdio Vašington, naći će se mehanizovani bataljon od 50 borbenih vozila pešadije Bradley M2, uz koje će biti isporučeno i 500 vođenih protivtenkovskih raketa Tau i 250.000 granata za automatske topove M4-2 Bushmaster kalibra 25 mm. Pored toga, Washington će isporučiti 500 visokopreciznih granata kalibra 155 mm. Najverovatnije se radi o projektilima M982 Excalibur, 70.000 standardnih granata istog kalibra, kao i 10.000 minobacačkih mina kalibra 120 mm.